Prvo se mislilo da je to 5 godina. I sve analize koje su rađene su na vremenskom periodu od 5 godina. I u tom nekom vremenskom intervalu se pokazalo da recimo bypass nešto malo bolji od sužavanja želuca. U nekim studijama čak i statistički bolji, ali to što je za medicinu statistički značajno ne mora da znači da je klinički značajno. To znači da li je 5 kg gore ili dole, to klinički nema velikog značaja za nekog ko je bio ekstremno gojazan. Sve operacije koje se rade standardno su efikasne da adekvatno spuste i kroz duži vremenski rok održe adekvatnu kilažu. Sada se rade analiza na 10 godina. I taj neki 10-godišnji period je period kada bi trebalo da pacijenti budu bezbedni kad je u pitanju značajnije podizanje kilograma, odnosno značajniji ponovni dobitak u telesnoj masi. Odnosno, taj period, znači između 5. i 10. godine je period koji je kritičan da kilaža Kanada ponovo ide kod jednog broja pacijenata. Zašto se to dešava? Malo pre smo pomenuli. Znači, najčešće je to neadekvatna saradnja.